Moćni ruski sistem uzburkao je duhove na zapadu. Amerika je zabrinuta zbog prisustva ruske vojne opreme na teritoriji Srbije i ukoliko zvanični Beograd reši da je kupi, to bi bio rizik da mu se uvedu posebne sankcije, rekao je predstavnik državnog sekretara Sjedinjenih država za Zapadni Balkan Matthew Palmer. Postoji doza zabrinutosti zbog raspoređivanja ruske vojne opreme na teritoriji Srbije, ali i zbog mogućnosti da Srbija zahteva specifične ruske sisteme, što bi vodilo riziku da joj se uvedu posebne sankcije zbog kupovine ruske vojne opreme, ali se nadamo da su naši srpski partneri toga svesni i da će biti oprezni sa takvim transakcijama. Prokomentarisao je Palmer nedavno održane vojne vežbe srpske i ruske vojske Slovenski štit, ali i prisustvo sistema S-400 u Beogradu. On je ocenio i da Amerika ima jako vojno partnerstvo sa Srbijom. Rekao bih čak da je najbolji vojni partner Srbije upravo Amerika, ali to ne znači da Srbija ne treba da sarađuje sa Rusijom i da sa Moskvom stvara vojno partnerstvo. Ipak mi cenimo naš odnos sa Beogradom i mislimo da je naša vojna veza prepoznatljivija od bilo čega što Rusija radi na tom polju sa Srbijom, naveo je Palmer u intervju za severno-makedonske medije. Na nedavno održanoj vojnoj vežbi Rusije i Srbije pod nazivom Slovenski štit 2019. u Batajnici prvi put van ruske teritorije bio je raspoređen jedan od najjačih raketnih sistema S-400. Pojedini mediji pišu da nije isključeno da vojno i državno rukovodstvo Srbije u narednim mesecima sa Moskvom povede pregovore o nabavci tog PVO sistema.